Kada smrt nam približi se i u susret tebi krenemo, olakšaj nam, o Allahu, da šehadat izreknemo. Bismillahirrahmanirrahim. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم أما بعد اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Zahvala pripada Allahu tebareke ve taala, njega pomoć uputu tražimo. Svjedočimo da nema drugog istinskog božanstva koje zaslužuje da se obožava osim on i da je Muhammed alihi salatu salam njegov rob i njegov posljednji poslanik. Koga Allah tebareke ve taala uputi na pravi put, a i upućeni, a koga on subhanahu wa ta'ala pravedno ostavi u zabludi, tome ne možemo naći upućivača. Zaista je najistiniti govor Allahov govor, a najgore uputa poslanika alihi salatu salam, a najgore stvari vjeri su ravnotahi. A zatim, hvala Allahu, gospodaru svih svjetova, koji je sa smrću polomio vratove zulumčarima, slomio leđa kraljevima, iznevjerio nade carevima, čija srca nisu htjela da čuju za smrt, dok je nisu okusila. Pa mislite, jesu li ovi ljudi mogli od smrti pobjeći ili se u kakvu tvrđavu od nje skloniti ili se imetkom i snagom koju su posjedovali mogli od nje odbraniti ili na bilo koji drugi način se od nje spasiti. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, govoreći o tome kako je kažnjavao prijašnje narode u suri Marijem, وَكَمْ أَهْلَكْنَا قَبْلَهُ مِنْ قَرْنٍ. A koliko smo mi naroda samo prije njih kažnjavali. هَلْ تُحِسُّ مِنْهُ مِنْ أَحَدٍ. Zar iko kod njih vidiš? اَوْ تَسْمَعُ لَهُمْ رِكْزَا. Ili najslabiji njihov glas čuješ. Zato onaj kome je smrt stradalište, zemlja postela, crv prijatelj, munker i nekir drugovi, sudnji dan sastanak, džennet i džehennem, pojilište, nema ništa preče nego da se za smrt sprema i da o njoj razmišlja. To zato što je život na ovom svijetu kratak i prolazan. Ma koliko god čovjek živio na ovom svijetu, mora ga napustiti, mora umrijeti. I upravo zbog toga bi bilo pogrešno da čovjek da prednost životu na ovom svijetu nad onim svijetom. Prednost životu nad ovim svijetom koji kod Allaha subhanahu wa ta'ala ništa ne znači. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'anu Kerimu govoreći o ovom svijetu وَمَا الْحَيَاتُ دُنْيَا إِلَّا مَتَعُ الْغُرُورِ. A život na ovom svijetu nije ništa drugo. Dovarljivo naslađivanje. U drugom ajetu kaže وَمَا الْحَيَاتُ دُنْيَا إِلَّا لَعِبٌ وَلَهُ. A život na ovom svijetu nije ništa drugo do igre i zabava. وَلَدَّارُ الْآخِرَةُ خَيْرُ لِلَّذِينَ يَتَّقُونَ. A ahiretska kuća je bolja za one koji se Allaha boje. Život na ovom svijetu je prolazan.
makoliko čovjek dugo živio, svjestan je da mora umrijeti, da mora napustiti ovaj svijet. Zbog toga ne bi smjelo da se desi čovjeku da da prednost ovom svijetu nad vječnim budućim svijetom. Da da prednost ovom svijetu koji kod Allaha subhanahu wa ta'ala nema nikakve vrijednosti. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala govoreći o tome u Kur'anu Kerimu: وَمَا الْحَيَاتُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ. Život na ovom svijetu nije ništa dugo osim varljivo naslađivanje. Na drugom mjestu kaže: وَمَا الْحَيَاتُ الدُّنْيَا إِلَّا لَعِبٌ وَلَهُ. A život na ovom svijetu nije ništa drugo do igre i razonada. وَلَدَّارُ الْآخِرَةُ خَيْرُ لِلَّذِينَ يَتَّقُونَ. A ahiretska kuća, drugi budući svijet, je bolji za one koji se Allaha boje. To jeste za one koji rade sve ono što je Allah naredio, klone se svega onoga što je Allah subhanahu wa ta'ala zabranio. Efela taqilun, kaže Allah, zar se nećete opametiti. Na trećem mjestu kaže Allah subhanahu wa ta'ala: i'lemu ennama l'hajatu dunja la'ibun wa lahu. I znajte da je život na ovom svijetu igra i zabava. Uezine i uljepšavanje. Wa tefahur. I međusobno nadmetanje bejnekum, između vas. وَتَكَاثُرْ فِي الْأَمْوَالِ وَالْأَوْلَادِ. I nadmetanje u deci i metku. Ko će imati više para, ko će imati više djece. Sad u ovom vremenu se nadmeću ljudi ko će imati više djece. Gledaju da imaju što manje. Međutim, kad su u pitanju pare i kući i tako dalje, ljudi se nadmeću. Pa nemamo druge priče osim onaj kupio onu kuću, onaj kupio onu, onaj kupio stan, onaj kupio 2 stana. Pogledaju onoga, tek je tu 5 godina uspio da kupi stan, uspio da kupi auto 10.000 eura i tako dalje. Pogledaj njegovo dijete uspješno, moje dijete nije uspješno, onoga dijete dobro uči i tako dalje. To je stanje ovoga svijeta na kojem mi živimo. Također kaže poslanik alejhi selatu selam, od hadisku bilježi imam Tirmizi ibn Mađe: "Ed-dunja mel'una." Dunjaluk je proklet. Mel'unun ma fiha. I sve što je na ovom svijetu je prokleto. Sve. Illa zikra Allahi wa ma walahu. Osim zikra, spominjanja Allaha subhanahu wa ta'ala i onoga što ulazi u značenje zikra. Wa aliman wa muta'allima. I onoga ko uči i učenjaka. Sve na ovom svijetu ostalo je prokleto kod Allaha subhanahu wa ta'ala i nema nikakve vrednosti. Pa se prenosi da je poslanik alejhi salatu vesselam savjetovao sina Omerovog sljedećim riječima: Kun fi dunja ke enneke garibun au abiru sabilin. Budi na ovom svijetu, na dunjaluku, kao stranac ili putnik namjerni. Budi na ovom dunjaluku jednom od 2 stanja. Ili kao stranac koji je otputovao u neku drugu zemlju radi nekog posla i čeka samo da završi ta svoj posao i se vrati svoj kući. Ili putnik koji neprestano putuje sve dok ne stigne do kraja puta, to jeste do smrti. Neka ti bude ovakvo stanje na ovom svijetu. Pa se prenosi da je sin Omerov, nakon ovih riječi poslanika alejhi salatu selam govorio: Iza asbahte fela tentazir il-masa. Ako Allah subhanahu wa ta'ala odredi da osvane živ, ponašaj se kao da nećeš dočekat noć. To jeste, spremaj se za smrt. Čini što više dobrih dijela kao da nećeš dočekat noć. Jer ćeš možda umrijeti u toku dana, Allah najbolje zna. Pogledajte kako ovaj sin Omerov razumio ovaj savjet poslanika alejhi salatu vesselam. Kad mu poslanik kaže: budi na ovom svijetu kao stranac ili putnik namjerni. Nije rekao mi moramo da radimo, mi moramo i tako dalje. Iako to niko ljudima ne zabranjuje. Međutim, on je ovako razumio. Pa kaže, kada osvaneš, ako ti Allah da osvaneš živ, tako se ponašaj kao da neće dočekat noć. Spremaj se za smrt. Mi u našem vremenu, kada osvanemo prvu obavezu, mi odgodimo do izlaska sunca, kad je sabah namaz u pitanju. Što otvoriš oči, kaže, jes, treba da klanjamo, ajde odgodimo ovo dok ne krene na posao, pa ću zajedno to spojiti sve s poslom. Kad izađe sunce. A on kaže, kada osvaneš, tako se ponašaj kao da nećeš noć dočekati. Možeš preseliti. U toku dana Allah najbolje zna. وَإِذَا أَمْسَيْتَ فَلَا تَنْتَذِرِ sabah. Ako Allah odredi da omrkneš, tako se ponašaj kao da nećeš sutra osvanut. Možda ćeš umrijeti u toku noću, Allah najbolje zna. Pa se pripremi za tu smrt. Pa kaže nakon toga: وَهُذْ مِنْ سِحَتِكَ لِمَرَدِكَ. I uzmi od svog zdravlja za svoju bolest, to jeste iskoristi blagodat zdravlja koju imaš.
Pa ibadeti, čini što više ibadeta, jer kad ti dođe bolest, a neminovno da čovjeku dođe bolest, nećeš to moći da radiš, ko što si mogao dok si zdrav. وَمِنْ حَيَاتِكَ لِمَوْتِ I iskoristi blagodat života, to što je Allah subhanahu wa ta'ala dao u životu, iskoristi ta svoj život u ibadetu Allahu subhanahu wa ta'ala, onako kako to podrazumeva ova riječ ibadet. Mi često, kad spomenemo ovu riječ ibadet, ljudi razumiju pogrešno. Pa kad kaže čoveku ti moraš da ibadetiš 24 sata, on to ne razumije. On misli da ti od njega tražiš da bude od u džamiju od sabaha do nameće. To niko od tebe ne traži. Nema nijednog pozivača u Allahovu vjeru. Nema nijednog imama koji kad govori ljudima o ibadetu da misli da ljudi moraju biti u džamiji 24 sata. Već je ibadet sve ono što Allah subhanahu wa ta'ala voli. Sve ono što Allah subhanahu wa ta'ala voli od onoga što mi govorimo. Činimo našim dijelovima tijela i nosimo u srcu. Je mnogo bitno da čovjek zapamti. Ibadet je sve ono što Allah subhanahu wa ta'ala voli i čim je zadovoljan. Od onoga što mi govorimo, što radimo dijelovima tijela i nosimo u našim srcima. Pa je oslonac na Allaha subhanahu wa ta'ala srčani ibadet. Ljubav prema poslaniku alejhi salatu vesselam srčani ibadet. Ljubav prema Allahu srčani ibadet. Ljubav prema muslimanu srčani ibadet. Ubeđenje da Allah daje opskrbu, to je srčani ibadet. Namaz je tjelesni ibadet. Riječi la ilaha illallah su ibadet jezikom. Alhamdulillah, zikr i tako dalje. Pa kada se kaže morate biti u ibadetu i trebali bi biti u ibadetu, podrazumijevamo na ovakvo razumijevanje riječi ibadet. Također se prenosi da je poslanik alejhi salatu vesselam rekao u vjerodostojnom hadisu, dvije blagodati ljudi ne znaju nikako cijeniti. Dvije blagodati ljudi ne znaju nikako cijeniti. Slobodno vrijeme i zdravlje. Ljudi ne znaju da cijeni ove dvije blagodati. U većini slučajeva, kad nam Allah pruži blagodat slobodnog vremena, mi ne znamo šta ćemo s tim. U većini slučajeva. Dođe čovjek da radi subotom, kaže, gdje ću danas da radim? Nemam put, nemam gdje idem. Šta da radim, Bože, cijeli dan, ima li gdje kahve, idem, izgubimo ovo vrijeme. Takvo je naše stanje. A kad mu kažeš, dobro, brate, šta ti je znaš u tvojoj vjeri? Jesi se podučio namazu? Jesi ikad čuo za nešto se zove ruknovi, stubovi namaza? Jesi ikad čuo za nešto se zove šartovi, uslovi namaza? Jesi čuo za te stvari? Znaš li šta je to? Brate moj, znaš li harfove, a ti si 10-15 godina u islamu klanjaš? Više i manje od toga. Dobro, ti koji znaš harfove za ovih 20 godina islama, koliko si naučio Kur'ana, koliko znaš sura? Klanjaš li još sa 10 sura ili sa 3 kul huvallah i najetane wal asr? Cijeli svoj život klanjaš, griže li te savest? Što cijeli svoj život klanjaš sa 3 sura, ni značenje u većini slučaja im ne znaš. Griže li te savest što ti je takvo stanje? A Allah ti dao jedan dan u sedmici, ti ne znaš šta će sa njim. Ne znam šta da radim danas. I ovo je musibet koji je među muslimanima, dok prve generacije muslimana su želele da kupe vrijeme od nevjernika, kad bi to ikako moglo, da kupe vrijeme od nevjernika kako bi činili ibadet Allah subhanahu wa ta'ala i kako bi iskoristili tu pokornost Allah subhanahu wa ta'ala. Također se prenosi da je poslanik alejhi salatu vesselam rekao u hadisku i bilježi imam Bejhaqi, iskoristi 5 stvari prije nego što nastupe 5. Iskoristi 5 stvari prije nego što nastupe 5. Mladost prije starosti. Iskoristi blagodat mladosti koju ti je Allah subhanahu wa ta'ala dao. Radi za Allahovu vjeru subhanahu wa ta'ala. Žrtvuj se za Allahovu vjeru subhanahu wa ta'ala. Gledaj da doprineseš koliko god više možeš Allahovu vjeri. I nemoj da ti nikako rad za Allahovu vjeru bude zadnja stvar u tvom životu. Da kažeš kad sve ja ovo dunjalučko riješim, ja ću tek tamo vidjeti na kraj imam li pola sata za Allahovu vjeru, imam li pola sata za neki projekat i tako dalje. Već gledaj da iskoristiš svoju snagu i svoju mladost i nemoj da dozvoliš da te nikako prođe neki hajrli projekat koji organizuje tvoj džemat ili neko drugi od muslimana, nije bitno.
u svakom projektu hajrli u kojem možeš da učestvuješ, gledaj da učestvuješ. Da iskoristiš maksimalno snagu koju imaš, jer kada dođeš u starosti nećeš to moći. Pa kaže nakon toga poslanik alejhi salatu selam, zdravlje prije bolesti. Iskoristi blagodat zdravlja prije nego što se razboliš. Koliko smo u prilici puta da čujemo naše hadžije koji obave, nažalost, hadž, a i to je, alhamdulillah, dobro, dakle u starosti da kažu, ja vas savjetujem da ko može od vas da obavi hadž dok je mlađi, to je mnogo bolje. Jer kažu, za to što je potrebno za ispravno obavljanje hadža i da čovjek malo prošeta po Meki i Medini, snage i zdravlja. Da čovjek iskoristi mladost, snagu koju ima i da čovjek iskoristi zdravlje koje mu Allah subhanahu wa ta'ala dao. Pa kaže, bio sam na hadžu, volio sam da odemo do Uhuda, volio sam malo da prošetam, ali kaže, ne mogu da hodam. Pa vas savjetujem da idete što prije, dakle, što prije možete idete, nemojte da čekate kao što sam ja očekao 60, 70, manje ili više od toga godina. Pa kaže nakon toga poslanik alejhi salatu selam, bogatstvo iskoristite, bogatstvo prije siromaštva. Iskoristi blagodat bogatstva koju ti je Allah subhanahu wa ta'ala dao na korištenje. Znači to ti što posjeduješ, to ti je Allah subhanahu wa ta'ala dao na korištenje, ti time ne možeš da radiš ono što ti hoćeš. Pa kažu ljudi, ja sam ovo zaradio mojim rukama, ja sa ovim mogu da radim što hoćeš. Ne možeš ti tim da radiš što hoćeš, to je tebi pozajmljeno na korištenje. Ako si ti došao do tog bogatstva sa nekim blagodatima koje si ti sam sebi dao, izmislio, onda možeš da radiš što hoćeš. Međutim, ako si došao putem blagodati koje ti je Allah subhanahu wa ta'ala podario, ne možeš ti ime da radiš što ti hoćeš, već moraš da udjeliš taj imetak tamo gdje Allah subhanahu wa ta'ala zadovoljan, jer znaj da se nećeš pomeriti na sudnjem danu jedan korak dok ne budeš odgovorio Allahu kako si te pare zaradio i gdje si potrošio. Nemoj to nikada zaboraviš, koji god dinar da zaradiš i nemoj da gledaš u druge ljude, onaj kupio ono, onaj kupio ono, onaj kupio ono, pa te povuče želje za tim pa da ulaziš u stvari koje su haram, da bi došao do ti dunjalučkih stvari. Znaj da za svaki dinar koji zaradiš, bit ćeš za njega pitan jesi li ga na halal ili na haram način zaradio prije svega, nakon toga gdje si ga potrošio. I ne možeš time da radiš što hoćeš, već iskoristi tu blagodat koju ti je Allah subhanahu wa ta'ala podario i osjećaj počast od Allaha, da ti Allah subhanahu wa ta'ala podari tu blagodat da ti udjeliš. Da ti nisi od onih koji uzimaju od nekog i koji traži, koji su muftač, nego da si od onih koji udjeljuju na Allahu putu subhanahu wa ta'ala i treba da budeš radostan zbog toga i da vjeruješ poslaniku alejhi salatu selam kad ti kaže imetak se ne umanjuje od sadake. Koliko god udjeliš sadake, to ti neće umanjiti imetak. Ako imaš 1.500 eura u šteku tamo gdje sa strane i udjeliš 100 eura, ne boj se, neće ti se umanjiti. Neće proći nedelju, ne dvije, Allah će ti još na ovom svijetu nadoknaditi, a da ne govorimo o budućem svijetu. Poslušajte, jedan od lepših ajeta kad je u pitanju objašnjavanje nagrade za ono što čovjek udjeli na Allahu put subhanahu wa ta'ala. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, primjer onoga. Poslušajte dobro je ajet. Ove ajeti hadise koji mi citiramo, nije da bi to samo citirali, da bi slušali ders 20 minuta, pola sati, da svako ode svoj kući, da ništa nije razumio. Već čovjek kada dođe, već kad ga Allah uputi da sluša ders, trebao bi da bude prisutan svojim tijelom i svojim srcem, razumom i da razmišlja o kuranskim ajetima, jer je Kur'an između ostalog objavljen, da se razmišlja o njegovim ajetima, ne samo tako ajeti da se citiraju. Pa kaže Allah subhanahu wa ta'ala, primjer oni koji udjeljuju na Allahovom putu subhanahu wa ta'ala je kao primjer čovjeka koji zasadi jedno zrno, pa iz tog zrna nikne 7 klasova i u svakom klasu po 100 zrna. Zasadiš euro, iz eura nikne 7 klasova, u svakom klasu po 100 eura. 700 eura. Za jedan udjeljeni euro na Allahovom putu subhanahu wa ta'ala. U Allahu yudaifu li men yasha, a Allah kaže subhanahu wa ta'ala nakon toga, a Allah uvećava preko toga kome on hoće. Znači može biti preko 700. Za jedan euro koji udjeliš pod uslovom da ima Allah subhanahu wa ta'ala. Pod uslovom da je u ime Allah subhanahu wa ta'ala, da nije u ime onoga što je ovaj tu, onaj tu i tako dalje, već u ime Allaha
subhanahu wa ta'ala. Dakle, iskoristi blagodat bogatstva koju ti je Allah subhanahu wa ta'ala podario, jer možda danas imaš, a za godinu, dvije nećeš biti u mogućnosti da udjeliš. Pa ćeš reći da je Bog do da se udjelivao prije 2 godine kad si imao. Nakon toga kaže poslanik alejhi salatu selam, iskoristi slobodno vrijeme prije zauzetosti, ono što smo malo čas govorili. Da čovjek iskoristi blagodat slobodnog vremena. Pa ako ne znaš prevod dova koje inače učiš u namazu, sedni, nauči te dove. Neka te griže savez da klanjaš pred Allahom, gospodarom nebesa i zemlje. A ti ne znaš šta učiš. Ti ne znaš. Elhamdulillah rabbil alamin, rahmanir rahim, maliki yawmiddin do kraja. Čovjek ne zna kad je počeo, kad je završio, zna da na kraju ima nešto što se kaže volet dali, i zna da je kraj, to je to. Poduči se, nauči prevod onoga što učiš u namazu, da bi imao koristi od tog namaza. Ibn Usejmin, veliki islamski učenjak, Allah usmiluje Saudijske Arabije, je smatrao da je ismijavanje sa Allahom, da ga moliš dovom koju ne razumiješ. Da je ismijavanje sa Allahom, neozbiljan odnos prema gospodaru nebesa i zemlje, da ga moliš nečima ti sam to ne razumiješ. Dobro, kako ćeš biti iskren ako to ne razumiješ? Kako će ti biti srce prisutno ako to ne razumiješ? Ako doviš dovom čije značenje ne znaš, šta imaš od toga? Kakve koristi imaš? Mora da ima od tog namaza koristi, a to je da si bolji nakon namaza, a ne isti klanjaš 10-20 godina ti nisi napredu uopšte. Klanjao si 2 rekjata za minut i po, kad si tek počeo i klanjaš i nakon 10 godina isto za minut i po. Umjesto sada klanjaš 2, pa 2,5 malo duže, pa dosjeti slast seđde, slast rukua, slast stajanja u namazu i tako dalje. Daleko smo mi od ovih stvari, a ovo je suština naše vjere. I zbog toga Allah subhanahu wa ta'ala kad kaže da namaz odvraća od ružnih postupaka, odvraća one ljude koji ga budu klanjali onako ko treba. Koji budu razumjeli namaz, klanjali u namazu onako ko treba, smireni i prisutni bili pred Allahom subhanahu wa ta'ala. Takve ljude odvraća namaz od ružnih postupaka. Međutim, oni koji ne razumiju ništa u namazu, već uče onako, od takve ljude ne može da odvrati namaz od ružnih postupaka zbog toga što se ti ljudi u namazu nisu približili Allahu subhanahu wa ta'ala. Petu stvar koju je spomenuo poslanik alejhi salatu selam jeste da se iskoristi život prije smrti. Prenosi se od Alija radijallahu anhu, Ali je bio poslanikov amidžić, a 4. halifa muslimana, prenosi se da je Alija radijallahu anhu rekao: ovaj život, ovaj svijet prolazi, a naredni dolazi. I svaki od ova 2 svijeta ima svoje sinove. Pa vi budite sinovi budućeg, a ne ovoga svijeta. Pa kaže nakon toga, danas je dan za djela. To jeste dok si živ. U mogućnosti si da činiš dobri djela, a ne za polaganja računa. Dok si živ, to je prilika za činjenje dobrih djela, a ne za polaganje računa. Nema polaganja računa dok si živ. Kaže, a sutra, to jeste nakon što umreš, je dan polaganja računa, a ne dan činjenja dobrih djela. To jeste, sa smrću ti se završava mogućnost da učiniš i jedno dobro djelo. Zbog toga iskoristi blagodat života koju ti Allah subhanahu wa ta'ala podario. Također se prenosi da je Omer ibn Abdulaziz, pravedni halifa muslimana, govorio muslimanima obraćujući se u hudbi, dakle na džumi, ovaj život je prolazan. Jer je Allah tako odredio. I oni koji su na njemu su prolazni. Dakle, oni će otići s ovog svijeta. Pa kaže nakon toga koliko i malo ljudi koji su gradili, izgrađivali na ovom svijetu, pa je iza njih ostala pustoš. Pustoš nakon njihove smrti. Nije ništa ostalo iza njih. Pa kaže koliko je bilo njih koji su voljeli i uživali u ovom dunjaluku, morali su napustiti. Ko siroma, ko onaj koji ima imetka. Ko onaj koji je Allah pokoran, ko onaj koji je nepokoran. Obojica moraju sa ovog svijeta. Pa kaže, Allah vam se smilovo, obskrbite se najboljom obskrbom na ovom svijetu, a najbolja obskrba je bogobojaznost. A definicija bogobojaznosti jeste da čovjek radi sve ono što mu je Allah naredio, a da se kloni svega onoga što mu je Allah subhanahu wa ta'ala zabranio. I na kraju jedna prelijepa predaja od Fudejl ibn Iyada, prenosi se da je ovaj Fudejl ibn Iyad pitao jednog čovjeka, slušaj dobro u predaju,
strpiceš u preto i nakon toga nema više. Da je Fudejl ibn Iyad pita jednog čovjeka, koliko ti je godina? Pa kaže, ovaj čovjek ima 60 godina. Pa kaže Fudejl ibn Iyad ovom čovjeku, 60 godina ti putuješ ka Allahu, ka tvom gospodaru i uskoro ćeš stići. To jeste, preselit ćeš i doći pred Allah subhanahu wa ta'ala. Pa kaže ovaj čovjek, inna lillahi wa inna ilaihi rađi'un. Citira njemu kuranski ajet. Kaže, svi smo Allahu i mi ćemo se njemu vratiti. Pa mu kaže Fudejl ibn Iyad, znaš li ti značenje tog kuranskog ajeta? Znaš li šta to znači? I vidimo koliko su prve generacije vodile računa da znaju kuranski ajet šta znači. Ne samo da se to tako citira, formalno, već da se zna šta to znači. Kaže, znaš li ti šta znači ta kuranski ajet? Drugim riječima, to je krupan kuranski ajet, mnogo važan, ima značenje svoje. Znaš ti šta to znači? Pa nakon toga mu Fudejl ibn Iyad objašnjava šta znači ovaj kuranski ajet. Pa kaže, to znači da sam ja Allahov rob. Kad kažeš ja sam Allahov rob i njemu ću se vratiti, kaže, to znači da sam ja Allahov rob, da priznaš da si Allahov rob i da ćeš se Allahu vratiti. Pa kaže, a onaj koji će se Allahu vratiti, neka zna da će biti zaustavljen. U smislu su riječi Allah subhanahu ta'ala kada kaže u Kur'anu وَقِفُوهُمْ إِنَّهُمْ مَسْئُولُونَ. Zaustavite i oni će biti pitani. To jeste za ono što su radili. Kaže, a onaj koji će se vratiti Allahu, neka zna da će biti zaustavljen. A onaj ko bude zaustavljen, koga Allah bude zaustavio, neka zna da će biti pitan. Pa neka pripremi odgovor. Pogledajte razumijevanje do kuranskog ajeta. Mi danas citiramo lako ovaj kuranski ajet, dženazi, prije dženaze, inna lillahi wa inna ilaihi rađi'un. Ljudi ne znaju šta to znači. Veliko znači imaju kuranski ajet. Ja sam Allahov rob, njemu ću se vratiti. Allah će me zaustaviti na sudnjem danu, pitat će me za ono što sam radio. Dobro razmišljaš onome šta ti radiš u svijetu, od dobrih i loših djela. Pitat će me za ono što sam ja radio i treba da pripremim odgovor. Za sve ono što radiš od dobrih djela, od loših djela, oprostite, mora da pripremiš Allahu subhanahu wa ta'ala odgovor zbog čega si to radio. Pa kaže ovaj čovjek kako da se pripremi. Pa kaže Fudejl ibn Iyad lako. Kaže, provedi u ibadetu ono što ti od života ostalo. Dakle, od sad dok ne umreš. Provedi u ibadetu ono što ti od života ostalo, pa će ti Allah oprostiti ono od života što je prošlo. Provedi u ibadetu ono što ti od života ostalo, pa će ti Allah oprostiti ono što ti od života prošlo. A ako ne provedeš u ibadetu ono što ti od života ostalo, Allah će te kazniti za ono što ti od života prošlo. To jeste, ako život u ovom svijetu ne završiš sa dobrim djelima i u pokornoći Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala će te kazniti za ono što si radio u prošlosti. Molimo Allah subhanahu wa ta'ala da nam da se koristi. Bezvrijedni, moje grijehe kao brda, Gospodaru ti oprosti.